Dan oslobođenja Inđije u Prvom svjetskom ratu bit će obeležen nizom aktivnosti u petak 8. novembra. Opština Inđija obeležit će ovaj datum prikazom naoružanja Vojske Srbije na šetalištu, a bit će pripreman i vojnički pasulj za građane. Program počinje u 9 i traje do 16 časova. Istog dana predsjednik opštine Inđija Marko Gašić položit će vence na spomenik Milunki Savić, kralju Petru I i kraljici Mariji Karađorđević. Javno preduzeće Toplana Stara Pazova povećala je cenu grejanja za 10%. Cena za korisnike koji plaćaju po kvadratu bit će 139 dinara plus PDV, za privredu 173 dinara plus PDV, a za one koji plaćaju dvotarifno, odnosno po potrošnji, cena isporučenog kilovat časa je 7,71 dinar, odnosno za privredu 9,64 dinara po kilovat času. Predstava knjiga o Milutinu na pozorišnom repertuaru Kulturnog centra Inđija je 17. novembra sa početkom od 20 časova. Novi festival Zlatni žir otvorit će obnovljeno pozorište Dobrica Milutinović u Sremskoj Mitrovici. Prvo izdanje pozorišnog festivala Zlatni žir bit će održano od 20. do 24. novembra u Sremskoj Mitrovici pod sloganom Iskorak. Do 10. novembra obezbeđena je subvencionisana cena dizela od 179 dinara po litru za sva registrovana poljoprivredna gazdinstva u Srbiji ukoliko posjeduju NIS Agro karticu ili mobilnu aplikaciju, a uputstvo za njeno izdavanje Ministarstvo poljoprivrede objavilo je i na svom sajtu. Javno preduzeće Vodovod Ruma obaveštava građane da će u ponedjeljak 11. novembra u periodu od 3 sata iza ponoći do 19 časova doći do prekida u vodosnabdevanju za potrošače opština Ruma i Irig koji su priključeni na regionalni vodovod.